Ovdje vidimo da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao sa drugim ljudima kada je u pitanju brak. Ako se poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao sa ljudima po pitanju braka, onda smo ti i ja daleko preći da se savjetujemo sa prvenstveno sa našim roditeljima, sa bližim rođacima, porodicom, sa onim ljudima koji su iskusniji od nas kada je u pitanju brak, jer je brak izuzetno važna i bitna odluka u životu svakog čovjeka, mladog insana ili mlade žene, tako da je savjetovanje po ovom pitanju izuzetno pohvalno, izuzetno potrebno.